večerašnjem dnevniku govorimo o obraćanju predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bećirovića u Londonu na nacionalnom danu sjećanja na Srebrenicu. Donosimo informacije o kolektivnoj dženazi u Prijedoru, a u vijestima iz svijeta govorimo o izraelskim napadima na pojas Gaze. Za nekoliko trenutaka više u dnevniku. Gledate dnevnik BIR televizije. U studiju je Amina Svraka. Assalamu alaikum, poštovani gledatelji, dobrodošli u dnevnik BIR televizije. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović izrazio je zahvalnost vlade i parlamentu Velike Britanije na afirmaciji istine o počinjenom genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici, obraćajući se u Londonu na komemoraciji u okviru obilježavanja Nacionalnog dana sjećanja Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije i Sjeverne Irske na Srebrenicu. Građani Bosne i Hercegovine veoma cijene angažman Velike Britanije, koja je 2015. predložila Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija rezoluciju o Srebrenici. Nažalost, usvajanje teksta rezolucije zaustavila je Ruska federacija. Ipak nisu nas zaustavili u borbi za pravdu. Rezolucija je u maju ove godine usvojena u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Hvala Velikoj Britaniji i brojnim drugim državama koje su glasale za ovu rezoluciju. Usvajanje rezolucije o Međunarodnom danu sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici predstavlja visoko moralni i civilizacijski čin Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Naglasio je da Evropa i svijet moraju izvući pouke iz Srebrenice i Bosne i Hercegovine. Svako zlo koje ne zaustavimo na početku postaje kasnije veće i opasnije. Zajedno zaustavimo novo zlo u Bosni i Hercegovini. Agresija na Ukrajinu treba biti opomena šta se događa kada se ignoriše opasna politika. U Evropi i svijetu trebamo izgraditi kulturu sjećanja na genocid u Srebrenici. Kulturom sjećanja borimo se za demokratiju i ljudska prava. Sjećanjem se borimo za sigurnu budućnost novih generacija. Hvala Velikoj Britaniji zato što čuva istinu o genocidu u Srebrenici. Hvala Velikoj Britaniji za cjelokupnu pomoć našoj zemlji. Mi smo država koja pamti i cijeni svoje prijatelje i saveznike. Tabuti četiri šehida Prijedora i Doline Sane sutra će u 11 sati iz identifikacionog centra Šejkovača pored Sanskog mosta biti isprećeni prema memorijalnom centru Kamičani, gdje će 20. jula biti klanjana kolektivna dženaza. Ove godine će biti klanjana dženaza za Musić Bademu, Musić Nazifa, Aliju Envera i Forić Aliju, a ubijeni su na području Korićanskih stijena, Čarakova i Kozarca. Najmlađa žrtva koja će ove godine biti ukopana u Kamičanima jeste Forić Alija. On je imao 23 godine kada je ubijen u junu 1992. godine na području Kozarca. Musić Badema je najstarija žrtva koja će biti ukopana ove godine, a imala je 50 godina kada je ubijena na području Čarakova. Tabuti će proći kroz Sanski most, Ključ, Bosanski Petrovac, Bihać, Bosansku Krupu, Bosansku Otoku, Bosanski Novi Prijedor, te će oko 20 sati stići u Kamičane. Dženazu namaz će 20. jula u memorijalnom centru Kamičani u Kozarcu predvoditi Reis Ulema Husein Efendija Kavazović. Na Musali u Kamičanima sutra će između akšam i jacije namaza biti održan prigodan vjerski program. Banjalučki duhovni ružičnjak naziv je knjige koja je sinoć promovisanja u Banja Luci u okviru manifestacije Zavičaj dijaspori, dijaspora zavičaju, o kojoj su govorili Nusret Efendija Abdibegović, Senada Tahirović te autor knjige Admir Efendija Blitović. Riječ je o vjersko-kulturnoj i obrazovnoj manifestaciji koja se organizuje posljednjih 6 godina s ciljem povezivanja Bošnjaka u domovini i inostranstvu. U okviru toga imali smo promociju dijela knjiga hanefijskog mezheba koje je preveo, uredio i prilagodio profesor Jusuf Džafić. Također imali smo jednu veoma lijepu radionicu i predavanje umjetnost islamske kaligrafije, gdje je jedno predavanje pa i samu radionicu održao mladi bosansko-hercegovački kaligraf Abdulhak Hadžimelić. Zatim promociju knjiga Sabine Hodžić-Mehmedović koja je govorila o jednom iskustvu djeteta Srebrenice koje je izgubilo svoga oca i svoje najvoljenije i to pretočilo u pisanu formu. Pored toga,
Imali smo i trenutno imamo izložbu o banjalučkim džamijama koja je upriličena na platovu na haremu, u haremu Arnaudija džamija. Svakako ono što vrijedi istaknuti jeste promocija koja je održana sinoć, a koja je podrazumijevala dijelo Banjalučki duhovni ružičnjak autora profesora magistra Admir Efendije Blitovića, koji je svojim dijelom obuhvatio znamenite i važne banjalučke alime. Brojne sadržaje ove manifestacije Banjalučani će moći pratiti tokom avgusta, a bit će okončana u septembru promocijom Banjalučke medrese Reis Ibrahim Efendije Maglajlić. U Sarajevu je Centar za balkanološke studije pri Naučno-istraživačkom institutu Ibn Sina organizirao panel diskusiju pod nazivom Saradnja Bosne i Hercegovine sa većinski islamskim svijetom, izazovi i perspektive vanjske politike. Učesnici su bili profesor dr. Emir Hadžikadunić, Admir Lisica, Belmin Herić te Nedžad Ahatović. Centar za balkanološke studije pri Naučno-istraživačkom institutu Ibn Sina organizovao je u Sarajevu panel diskusiju pod nazivom Saradnja Bosne i Hercegovine sa većinski islamskim svijetom, izazovi i perspektive vanjske politike. Magistar Admir Lisica je govorio o temi diplomatske odnosi Republike Azerbejdžan i Bosne i Hercegovine. Može li bolje? Naravno, na naučno utemeljen način ćemo pokušati pojasniti određene činjenice. Tematizirat ćemo hronologiju odnosa u kontekstu diplomatskih veza, ali naravno što se to do sada dogodilo na možda vanjsko-trgovinskoj razmjeni i općenito zbog čega sa nekim državama imamo malo bolji odnos, sa nekim malo loši, koliko geopolitičke aktivnosti utiču općenito na vanjsko-političku poziciju Bosne i Hercegovine, na njen odnos sa zemljama regiona i slične teme. Profesor dr. Emir Hadžikadunić je govorio o temi diplomatski odnosi Bosne i Hercegovine sa Saudijskom Arabijom, Malezijom i Turskom, trendovi i prilike. Naglasio je da Bosna i Hercegovina održava diplomatske odnose sa skoro svim državama, s muslimanskom većinom. Kad govorimo o političkom dijalogu na najvišem i visokom nivou, naravno sa Turskom imamo svake godine 3-4 u prosjeku sastanka na visokom ili najvišem nivou. Dakle, komunikacija politička je redovna. Za razliku od Turske, dijalog sa Malezijom i sa Saudijskom Arabijom nije toliko redovan, nije toliko izražen. Ako govorimo o trendovima, recimo, taj dijalog je bio izraženiji u prvih 10 godina nakon potpisivanja Daytonskog mirovnog sporazuma od 2008. 9. ili 10. godine. On je u nekom padu i kada je u pitanju Malezija i Saudijska Arabija. Nedžad Ahatović predočio je manje poznate detalje o temi bilateralni odnosi Bosne i Hercegovine i Pakistana u kontekstu novih geostrategijskih kretanja u svijetu. Kako je ocijenio, ovaj panel bio je važna prilika za aktualiziranje odnosa Bosne i Hercegovine sa islamskim zemljama kroz razmjenu mišljenja. Način na koji mi provodimo tu politiku, razvijamo bilateralne odnose, pokušavamo na određen način da uspostavimo što čvršće veze i konekcije, da vidimo na određen način kako nam se može pomoći prije svega u tom ekonomskom, socijalnom smislu, kao i kulturno. To povezivanje trebalo prije svega da ide u interesu obje strane. Bosna i Hercegovina mora da ima različitu, odnosno divergentnu vanjsku politiku, mora da određeni način da vodi računa o poziciji u kojoj se nalazi u geopolitičkom smislu, posebno u geografskom smislu. Dakle, Bosna i Hercegovina je sastavni dio Evrope, mi težimo ka tim euroatlantskim integracijama, ali to ne treba da nam bude smetnja da razvijamo ekonomske, socijalne i kulturne veze sa islamskim svijetom. Magistar Belmin Herić ponudio je činjenične podatke o temi Historijat diplomatskih odnosa Islamske Republike Iran i Bosne i Hercegovine, izazovi i perspektive. Na ovom događaju su prisustovali diplomatski predstavnici, članovi akademske zajednice, politički funkcioneri i studenti Univerziteta u Sarajevu.
Za 286 dana koliko traju izraelski napadi na pojas Gaze, ubijeno je najmanje 38.794, a ranjeno više od 89.300 osoba. Prekršena su sva pravila ratovanja, a Izrael je u posljednjih 10 dana napao najmanje 8 škola u kojima su smješteni raseljeni Palestinci, upozorava šef UN-ove agencije za palestinske izbjeglice. Izraelska vojska počinila je 4 zločina nad cijelim porodicama, bilo unutar stambenih kuća ili centara za evakuaciju. Ovim centrima za evakuaciju upravlja UN-ova agencija za palestinske izbjeglice, ali ljudi unutar objekata nisu zaštićeni. Izraelska vojska pojačala je zračne napade na izbjeglički kamp Nuseirat i zapadni dio grada Dir el-Baleh, uključujući istočni dio centralnog područja, a to su el-Mevasi i izbjeglički kamp Burejč. U izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra ubijena su 38.794 Palestinca, uključujući najmanje 15.694 djece i 10.279 žena, dok je 89.364 ranjeno. Navodi se da se pod ruševinama još uvijek nalaze hiljade mrtvih. Egipat je zatražio da se izvrši pritisak na Izrael kako bi bio osiguran prekid vatre u pojasu Gaze. S tim u vezi kazali su da je važno izvršiti pritisak na izraelsku vladu da zaustavi borbe i u potpunosti provede rezoluciju Vijeća sigurnosti UN-a. U međuvremenu, izraelski parlament usvojio je rezoluciju kojom se odbija uspostava palestinske države. Prijedlog zakona koji je kosponzorirala koalicija premijera Benjamina Netanjahua usvojen je velikom većinom od 68 glasova, a samo je 9 zastupnika glasalo protiv. Porodice Izraelaca zarobljenih u Gazi zatražile su od premijera Benjamina Netanjahua da dogovori razmjenu njihovih rođaka prije njegovog predstojećeg putovanja u Washington. Zahtjev je upućen tokom protesta koji su organizovale porodice u Tel Avivu, u kojem je skoro 300 ljudi marširalo prema sjedištu Ministarstva odbrane. Nema putovanja bez dogovora, pisalo je na transparentu kojim su mahali demonstranti dok su nosili fotografije talaca, a odnose se na Netanjahuovu planiranu posjetu Sjedinjenim Američkim Državama. Ovo je trenutak kada poručujemo Netanjahuu, nećeš putovati dok ne vratimo sve sada, skandirali su. Netanjahu bi u nedjelju trebao doputovati u posjetu Washingtonu, svoju prvu od formiranja sadašnje vlade u decembru 2022. godine. Izrael procjenjuje da palestinska grupa otpora Hamas drži oko 120 Izraelaca u Gazi. Formula mira ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog neprihvatljiva je za Rusiju, ali i dalje ostaje osnova za moguću drugu međunarodnu konferenciju o Ukrajini, izjavio je ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov. Formula mira ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog neprihvatljiva je za Rusiju, poručeno je iz zvaničnog Kremlja. Takozvani plan Zelenskog, koji ima jasnu formu ultimatuma, provlači se po svaku cijenu. Govoreći o tome šta će tamo da rade, svi su na ovaj ili onaj način formulisali jednostrane pristupe koji su za nas apsolutno neprihvatljivi, kao i za mnoge druge koji su istinski zainteresovani za mir, rekao je Sergej Lavrov na konferenciji za novinare. Komentarišući predstojeće predsjedničke izbore u Sjedinjenim Američkim Državama, Lavrov je rekao da će Rusija biti spremna da sarađuje s bilo kojim izabranim predsjednikom Sjedinjenih Država. On je podvukao da će Moskva biti spremna za ravnopravan dijalog uz uzajamno poštovanje. Rusija i Ukrajina su razmjenom vratile po 95 ratnih zarobljenika, saopštilo je u srijedu Rusko ministarstvo odbrane, a potvrdio je to i Volodimir Zelenski. Dodaje se da je oslobođenim vojnicima pružena neophodna medicinska i psihološka pomoć. Nastavljamo da vraćamo naše ljude kući, još 95 branitelja je pušteno iz ruskog zarobljeništva. To su vojnici oružanih snaga Ukrajine, nacionalne garde i graničari. Koliko god bilo teško, tražimo sve koji su možda u zatočeništvu. Moramo sve vratiti, rekao je Zelenski. Poštovani gledatelji, gledali ste Dnevnik Bir televizije. U nastavku slijedi rubrika Bez komentara. Podsjećamo da sve naše sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama. Ugodan ostatak večeri. Esselamu alejkum.